Nova stanica za iznajmljivanje bicikala otvorena je na uglu ulica Narodnog fronta i Podgoričke. Reč je o donaciji Evropskog biznis kongresa gradu Novom Sadu. Otvaranju biciklane koja će raspolagati sa 14 bicikala prisustvovao je i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Ovo je inače 10. javna biciklana u našem gradu. Evropski biznis kongres je poslovna asocijacija osnovana pre 17 godina u Nemačkoj. Cilj je razvoj ekonomske saradnje u zemljama OEPS-a. Okuplja 117 kompanije iz 23 države. Član predsjedništva ovog foruma je generalni direktor Srbija Gasa. Iduće godine u maju mesecu oni će biti naši gosti i ukoliko se mi kao Srbija dobro spremimo, ukoliko budemo dobro trenirali sa ovim biciklovima i budemo imali zdrave ideje, i zdrave priče i pristupe. Iduće godine u maju mesecu imat ćemo priliku da pričamo sa menadžerima najvećih svetskih kompanija. Ne znam još da li će to biti u Novom Sadu ili u Beogradu, a ovo je na neki način, bar onaj deo koji smo mi pomogli, dakle, jedan mali znak pažnje prema gradu Novom Sadu. Gradonačelnik Novog Sada zahvalio se svim kompanijama članicama Evropskog biznis kongresa. On je zadovoljan nivoom društvene odgovornosti koje pokazuju i kompanije koje posluju u našem gradu. Posebno me raduje činjenica da je direktan učesnik u realizaciji ovog projekta bio i naše komunalno preduzeće Parking Servis i da će Parking Servis na jedan domaćinski i odgovoran način upravljati i ovom 10. biciklanom, odnosno sa svih 10 biciklana, a da će Novosađani što više koristiti bicikl kao vid prevoza, zaista pod jednim povoljnim uslovima koje omogućava parking servis. Nova biciklana raspolaže sa 14 bicikala. NS Bike System za sada ima 3200 registrovanih korisnika. Prilikom prvog iznajmljivanja potrebno je identifikovati se ličnom kartom ili pasošem. Korisnik zatim iznajmljuje bicikl, prevozi se do odredišta i vraća ga do najbliže stanice.